بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, poglavlje o kasami, razbojništvu, odmazdama i krvarinama. Pa sam već završio ovaj prvi dio o el kasami, to je jedna vrsta ili zakletve koja je prije bila ono grupno da se zaklinje 50 ljudi da su nešto posvjedočili, a onda ako ne prođe to, onda onih 50 drugih da nije tako ko što oni kažu, je li traži se zakletva, a to nije direktno propis kako se zaklinje, nego takva vrsta, pa toga više nema dok nije objavljeno, znači da svak za sebe odgovara pojedinac i da se na neki drugi način prihvataju te, znači, krvarine, jer ovo je direktno povezano sa tim, jel? A umješano je tu i razbojništvo i normalno ima i neka vrsta odmazde, pa nije slučajno to sve zajedno u jedno poglavlje stavio imam Muslim, jer je to i tekako isprepleteno što se tiče i propisa i odredbi i tako dalje. Tako da ima situacija kad treba da preuzme, znači, neko nečiji dug, pa ili u ibadetima ili ovako nekim dunjaličkim stvarima, znači oni koji nasljeđuju jedni druge i tako dalje. Pa to je objašnjeno na prošlom dersu, sada ovaj drugi dio, pošto je završeno ovo što se tiče ove vrste zaklinjanja, jel? Imamo ovaj drugi dio, propis o razbojnicima i odmetnicima, muharibin, znači oni koji ratuju. Ima i takva vrsta razbojnika, kao ono drumski razbojnici koji su naoružani isto kao neka vojska, znači gerila, nešto slično, a i u islamu je bilo u početku ili gerilskog ratovanja, kad je potpisan ugovor na Hudejbi, pa oni što su htjeli da prihvate islam, mogli su, ali nisu mogli doći u Medinu jer bi morali biti po ugovoru vraćeni. Pa oni su bili između, znači, Mekke i Medine i mogli su da vode svoje ratove ili da se bore kao muslimani i da napadaju kafira i tako dalje. Pa ima takva vrsta gerilskog ratovanja i to je halal, to je dozvoljeno bilo. To sam već do detalj objašnjavao i opet će o tome biti govora kad dođu o tome hadisi. To je što se tiče gerilskog ratovanja, to svakako nije razbojništvo jer vrijede propisi i ostali na takve muslimane, ko se smije napasti, ubiti i tako dalje. Što se tiče odmetnika, ima oni koji su ono murtadi, otpadnici od vjere, pa oni koji otpadnu od nevjera pa prihvate islam, to su znači dobri ljudi, jel? A oni otpadnici, to je pogan, smeće ono što budu otpadnici od islama, jel? A onda imaju neki ljudi koji se odmetnu, a da nisu ni tamo ni vamo. Recimo, odmetnu se od nekih nepravednih vladara i tako dalje, pošto i to halal i to može, jel? Pa ne mogu da i protekvir, ovi nisu kafir, jesu zločinci, zlikovci, jel? Pa ima odmetništvo od njih, a nije znači otpadništvo od islama. Ovo znači jezički kakvih ima vrsta, jel? A onda i prvi hadis ovoga poglavlja od Enesa radijallahu anhu, da su neki ljudi iz Urajne došli u Medinu kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali boravak u Medini nije odgovarao. Pa im poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, ako želite možete otići među deve od zekata, piti njihovo mlijeko i mokraću. Znači da se pije mlijeko i mokraća, i to je lijek i ovi su ozdravili kao što znamo, i dan danas ima dosta lijekova što se proizvode od urina, jel? Pa dozvoljeno je to, znači samo u ovim situacijama kad je neko bolestan. Inače, oni smatraju svetim životinjama krave, jeli, ovi hindusi, pa prikupljaju, znači, njihovu pišaću i piju direktno non stop, oni smatraju to nečim dobrim. Kod nas nije tako, ovo je samo, znači, kao lijek u nuždi. Jer ova vrsta liječenja je kao i one tablete, jeli. Tablete su isto neke vrste otrova, jeli. Pa piju se samo kad se mora i ona doza, jeli, koja je potrebna. Čim čovjek ozdravi, ne smije više uzimati i ide to na miligrame, jeli, koliko je to opasno, jeli, pa
može se koristiti kao liječenje zato što napadnu tu bolest ili te bakterije, taj virus, a naš organizam uspije da savlada to, jel? Pa se zato to može u takvim situacijama koristiti, jel? To ne potpada pod one propise da se zabranjeno liječiti nečim što je zabranjeno uopšte, kao što je recimo alkohol i opojna ova pića, nema liječenja toga, neće čovjek bolje biti da se napija jeli, svaki dan, da pijano bude i to, jeli. To je pogrešno, ali ovo je u nekom sasvim drugom kontekstu. I to je dokazano, dan danas dolazi se do lijekova, ima znači ta urin substanca, nešto što se nalazi u mokraći od životinja, pa ako se može proizvesti nešto i hemijski, to jest ovim sintetičkim putem, nije problem, znači laboratorijama od hemičara, samo da se dođe do toga sastojka. I ovo vidimo od medicine vjerovjesničke i ne mogu na ovo prigovoriti ovi Hindusi, pošto njih, oni piju svakako pišaću redovno, onda ima na zapadu ljudi koji piju, znači pišaću svoju i misle da je to lijek, to je kod nas zabranjeno, ovo samo u nuždi, jel dozvoljeno, za ovu bolest što su ovi imali, jel? Onda isto tako, što se tiče Biblije, što nosaju sa sobom židovi kršćani, tamo doslovno piše, znači, jesti govna i piti pišaću. Nema to ništa uri, nešto izmet ovo, nego doslovno, znači, rok od ozgor odmah, jel? Pa su ovi na naš jezik pokušali malo da to prikriju to, ali ono kako ispravan prevod, ko što ima u nekim verzijama Biblije na engleskom, to je odmah direktno rečeno, znači, eat shit and drink piss. Nema tu nikakve sumnje, oni neki su oni vjernici u to, pa vjerno prevedu, znači, riječ po riječ, jel? Prema tome, ovo je tačno, znači, inače, mokraća je zabranjena i da dođe na odjeću i tako dalje, ali u ovim situacijama kao lijek može. E, danas, ako se može doći direktno do toga što se nalazi u mokraći, jer većinom sve su te tečnosti voda, jel? Pa ima neki sastojak, ako se može proizvesti hemijski, pa se direktno stavi u lijek, ili u mlijeko, nije nikakav problem, može i tako, jel? I očito da je ovo pomoglo, ovi su ozdravili kao što znamo i normalno. Ovo znači ne potpada pod nagađanje neko, ni samo onako mišljenje Muhameda sa osam, nego objavu onda može, znači. Može ovakva vrsta liječenja, nečim što je zabranjeno. Ali ne može recimo da pije čovjek opojna pića, da ima neku bolest, nešto, pa da mu kažu pi, znači piva ili vina ili nešto. Znači nije problem samo pivo i vino po sebi ako nema, jel, alkohola ili nečega što je otrovno ili opojno i tako dalje. Inače, pivo je sok od, na primjer, ječma ili sok od kukuruza, pa to se može piti, jel? Nije provjerilo, nema vrijenjem, pa nema alkohol, na primjer. Isto vino je običan, znači sok od grožđa i to dozvoljeno je cijeli grožđe, pit sok od njega, ili od datula i od toga se može praviti od svega. Kad je to rečeno, onda nastavljam dalje sa Rivajtom, kaže, oni su tako i uradili, pa su ozdravili. I ovo je dokaz da je to lijek, jel? Nego dođe ove neke krste i čifuti pa ti kažu ovako i ovako, vi kao pijete mokraću, pa šta ima u vašoj knjizi? Da se kuha hrana na izmetu, doslovno na govnima, doslovno tako stoji. Da se jede u kolači s govnima. Nemoj da se neko sad buni kaj koje to riječi govoriš. Tako piše direktno u tekstu, moram citirati. Šta je to problem sad? Pa treba poznavati njihove knjige. Pošto ja nisam počeo držat dersove o njima i njihovim knjigama, dok ja nisam, znači, studirao njihovu knjigu. Pročito od početka do kraja i čitao razne verzije, pošto se oni ne mogu ni složiti gdje počinje i završava Biblija i tako dalje. Dalje nastavlja ovaj rivajet, kaže, oni su tako i uradili, pa se ozdravili, pobunili se protiv čobana, pobili ih i odmetnuli se od islama. Znači, ovi, znači, postali otpadnici, pobili ove čobane muslimane, negdje se spominje jedan, ovdje se spominje da ih je bilo više, i izmasakrirali su ih isto, kao što znamo, iz drugih hadijskih zbirki, i iz drugih rivajeta, i poveli, znači, onda popljačkali, poveli deve od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, to je saznao Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, te je poslao odred za njima, i oni su ih doveli, ocijekli im noge i ruke, oslijepili ih i ostavili u kamenjar dok nisu umrli. Zašto? Zato što su ubijeni, znači, na isti način kako su oni uradili, jeli, ovim muslimanima, jeli. Iskopali im oči, njima se kopaju oči. Otkinuli ruke i noge, njima se kidaju ruke i noge. I tako dalje. Nikakav to nije problem, to ništa nije žestoka kazna, nego tačno onako kako su oni uradili, tako im biva vraćeno, jeli, i tako dalje. U nekim situacijama mi ne možemo to da radimo, imaju ovi sodomiti. Znamo i peder da siluju muslimane, pa mogu da siluju nekoga do smrti, jel, pa se ne mogu oni nazad silovati. Ne ide to. Možda im se može ugaći ubaciti onaj
štap onaj zapaljeni od dinamita pa da odlete u zrak ili nešto slično. I tako dalje. I ovo je znači sve jasno, sve normalno, jel? Nema se na ovo šta prigovoriti. Ne pravdamo se, mi nas ne interesuje, ali znamo kod ovih Ehlu Kitabija, tako je i kod njih, jel, oko za oko i to. Mi znamo u Kur'anu da je tako bilo u Tevratu, a i dan danas imaju oni, nazivaju neke knjige Tevratom, nije to Tevrat, ali imaju dan danas ove propise oko za oko i tako dalje, to je sve sasvim jasno. Jel. Pa onda objašnjavamo, jel, kako i zašto ovo što spominju u hadisima, i onda komparacija religije. Normalno, ja sam držao inače o tome stotinama dersova, jel, iz komparacije religija. Znači, navodim direktno, ništa nema izmišljeno. Isto kao ovdje, svaki ajet, svaki hadis ima broj, suru, poglavlje, hadijska zbirka, tako isto i njihove knjige. Biblija i kažem koja je verzija Biblije i koja je knjiga i koji je stih, sve, ništa tu nema, nikad ne vadim ja iz konteksta. Osim ako nije kontekst bitan. Jer nekad se ne mora kontekst pomenuti. Neko me pita, ili tebe, je li kamata zabranjena i kakav je dokaz? Kažemo, jeste. Uharrame riba, dovoljno je to reći. Ne moraju se ni svi ajeti, ni svi hadis, dovoljno jedan dio ajeta, ili dvije, tri riječi reći. On je zabranio kamatu. Ko Allah subhanahu wa ta'ala? To je dovoljno. Nije svaki put, znači, kontekst bitan. Da se dođe do nekoga propisa. Što tiče zabrane, dovoljno je ovo reći. Da je zabranio. Dalje odmah da je ustanovljena Kur'anom, sunetom i konsenzusom islamskih učenjaka. Konsenzus jeste ovaj baziran, znači, iđma ova na ajetima i na hadisima, tako da i nije potreba nikad konsenzus. Bilo ga, ne bilo ga, do toga se ne drži, nema veze tu. I to je ispravno shvatanje, zato što jedini konsenzus bio i nije moglo da ga ne bude, a to je konsenzus ashaba, da je Kur'an Kur'an i sunet sunet, da je svaki ajet ajet, da je svaki hadis hadis. I tu su oni složili. I to ti je, znači, taj konsenzus, ovo sve drugo je nebitno, jel? I ne moraju se svi ni složiti, ko da je svak morao znati za svaki kirajt, za svaki rivajt i za svaki, jeli, turuk učenja Kur'ana. Niti je znao svaki ashab, ni svaka ashabika, niti su trebali da znaju. Nije im to znači bilo. Ali se nisu bunili ovi ostali. Nisu ovi drugi govorili, vi ste kaferi, vi ste lažovi. Nema tako. Na takav način je to prošlo. Umet se je složio da to nije zabluda, da je to istina. Isto tako se tiče hadisa. Normalno da nisu svi ashabi znali sve hadise, da je svaki od njih i svaka od njih znala svaki hadis. Niti je moguće, niti je to propisao, ali nisu utjerivali jedni druge u lažu. Vjerovali su ovi što su čuli ovima, ovi ovima i to je konsenzusno, znači, došlo tako do nas. Ja. Dalje, a što se tiče ovih islamskih učenjaka, kasnije, nažalost, nema nigdje kod njih konsenzusa. Sasvim je jasno, znači, ne treba ti bila ni konsenzus, jasno je da onaj ko ne klanja je kafir. Jasno iz ajeta, jasno iz hadisa, pa se ova tagutska ulema razišla. Ne imaju bolno ispravne temelje vjere. Dovoljno je jedan ajet, jedan hadis. Isto tako, jasno je ko ne dava zeka da je mušrik. Ko neće da obavi hač da je kafir. Ko neće da posti Ramazan, to je nevjernik. To je jasno sve. Ali ovi govore da nije. A ajet i hadis jasni da je to tako. Jer znamo šta je minimalno obavezno raditi da bi, i vjerovati da bi čovjek bio musliman, znači imati znanje za to. Srčana djela, djela jezika i ostale organa, isto znamo, djela koja izvode iz vjere. A očito da ovi ne znaju. Pa kakav onda konsenzus ti učenjaka poznat? Šta će ti pola konsenzus kad se vraćaš direktno na ajeti na hadis? Šta te briga, ko te slijedi ili ko te je shvatio i tako dalje. Kad kažemo slijedi, ko slijedi, ono kad ti navedeš mišljenje, jel, kažeš tako je. Jel, ona, jer u tom kontekstu ja sam sljedbenik sahih muslima, na primjer. Ja sam sljedbenik imama muslima. U čemu? Pa u vjerodostojnim rivajetima što su predavno, što su servirani. Jel. Mi smo svi, znači, Allahovi robovi i slijedimo sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali u ovome kontekstu jezički, ono, sedbenici znači od koga si uzeo znanje, jel? Slijedi se istina ta, jel? Pa Allah subhanahu wa ta'ala u prevodu značenja kaže ovo što se tiče 178. i 179. ajte sura Al-Bekare. O vjernici, propisuje vam se odmazda za ubijene, slobodna za slobodna i rob za roba i žena za ženu. A onaj kome rod ubijenoga oprosti, neka oni velikodušno postupe. A neka im on dobročinstvom uzvrati. Znači može i ovo. Znači mora se i oprostiti. A obično ljudi traže krvarinu, znači da im se plati. Ili neće krvarinu, nego hoće da taj ubica bude ubijen. Tri su alternative date. Ovdje se spominje ova jedna između ostalog. Prvo znači ovo da se odmazna, znači da bude smrtna kazna. Onda ima ovo da može neko da oprosti. I ima ova treća alternativa posebno. Što se spominje u brojnim hadisima, znači ošteta. Imovina davaju se, znači, deve, jeli, znači, raznih godina,
starosne dobi, a i neke da budu, znači, već ona, jeli, steone. Dalje kaže, to je lakšanje od gospodara vašega i milost, a ko naslije izvrši i poslije toga, njega bolna patnja čeka, znači ne smije se pretjerati. Jedan čovjek je ubio jednoga iz svoje porodice, ne smiješ ti otići ubiti druge koji nisu učestvali u tome ubistvu. Ali je tačno, ako je pet ljudi učestvalo u ubistvu jedne osobe, onda će svi ti pet morati biti ubijeno. Dalje, u odmazdi vam je opstanak o razum obdaren da biste se ubijanja okanili. Znači, nije odmazda da bi ljudi ubijali što više, nego da ne bi. Jer ovaj što ubije i ima puno imetka, on nije mu ništa platiti, ako nema smrtne kazne. Platiti, on je slobodan, opet ubija, jel? Ne može tako, jel? Onda ono što neki govore, kaže, ovi, kaže, hoće šarijat islamski, pa kaže, i to prigovaraju ove krste čifuti. Pa u vas je, to jeste u njih, je za kidanje glave, ako dođe do pljačke, kod nas se kida šaka, kod njih glava, smrtna kazna ako neko u njih ukrade. Kod nas je drugčije, mada imaju i drugi neki kazni, nije to jedina kazna, imaju kontradiktornih i drugih vrsta kazni, zato je. Kod nas nema kontradikcija, sve je jasno, jednostavno. I onda muslimani uvode islamski zakon, ne zato da bi nekoga kamenovali ili bičovali ili kidali ruku, nego uvode islamski zakon ljudi koji vole Allaha i vole Kur'an i sunet i šarijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i oni neće da budu kriminalci. Oni mogu uvesti sve te zakone, treba da uvode, i oni se ne boje da će biti kažnjeni zato što ne bave tim. Ne, oni hoće Allahove zakon zato što ne vole zinaluk, nemoral, pijančenje, i oni neće da kradu. Zato imaju ti zakoni od ljudi koji neće to da čine. Jel? A njima se suprotstavljaju ovi munafici i inače ovi drugi kafiri. Jel? Koji, jeli, imaju i strožije zakone, optužuju nas za svoje satanske stihove. Ne da to nema u islamu, nego zabranjene neke stvari što oni optužuju nas da ima, a u njihovim knjigama to ima. Pa sam ja držao nekoliko stotina predavanja, jeli, navodeći to iz njihovih knjiga. Dalje, nastavlja komentar, kaže, Allah uzvišeni pojašnjava koji su pozitivni rezultati postignuti, to jeste što se postiže provođenjem odmazde, među kojima su širenje sigurnosti i mira u cijelome društvu. Njegove riječi, odmazdi vam je opstanak, to jeste život, doslovno, jel, znači da se kroz provođenje šerijatskih normi o odmazdi postiže siguran i miran život bez straha, očaja, duševnog nemira i prijetnji ubistvom. Kakva je situacija u društvima koja ne prakticiraju propise odmazde? Ne prakticiraju ova društva nevjernička islamske propise odmazde, ali praktikuju oni svoje, jel, propise. Dalje, isto tako uzvišeni Allah u drugom ajetu kaže, ovo za sad sve u prevodu značenja, doći će na vrijeme kad budem spominjao, jel, detaljnije šerhove, jel, objašnjenje, to jeste tefsire, komentare ajeta. Kaže, mi smo u njemu propisali glava za glavu, i oko za oko, i nos za nos, i uho za uho, i zub za zub. A da rane treba uzvratiti, a onome ko od odmazde odustane, bit će mu to od grijeha iskupljenje. Znači, zašto bi neko prešao preko nekog ovoga, znači, prava svoga, zašto bi, može i to, jeli, može, znači, da oprosti, zašto? Pa bude to njemu iskupljenje za njegove neke grijehe, za neka njegova ili njena zlodjela. Dalje, oni koji ne sude prema onome što je Allah objavio, pravi su nasilnici. Znači, ima i da su i nevjernici, i nasilnici, i ono, griješnici kao fasici, normalno, u sva tri slučaja ovo označava veliki kufr, otpadništvo koje izvodi iz vjere. Jel? Jer kad je nešto, neka radnja opisana kufrom, kad je ta radnja opisana i zulmom, i fiskom, to je opet nevjerstvo. Jel? Imamo tako iz primjera da je dijelo Iblisovo odvelo ga u kufr i da je postao kafir, pa se spominje u Kur'anu da je počinio fisk u suri El-Kehf za isto to dijelo. Pa taj fisk se odnosi, znači, veliki grijeh, on je griješnik, ali mu je grijeh otpadništvo, nevjerstvo. Jel? Isto tako za onaj zulm, za nepravdu. Da je širk najveća nepravda. Pa tako vidimo da je Muhammed sa osvijem iskoristio da objasni ajet iz sure El-En'am, ajetom iz sure Lukman. I o tome je bilo prije govora u detalj, ovo je dovoljno, znači onome ko traži znanje da sam se kasnije na to vrati, jer da nisam detaljno to prije govorio, sad bi morao, ali ne moram ponovno. Ali mada opet dolazi sve na vrijeme, jeli, ponavljanje tematika i hadisa i ajeta. Dalje, ovo je onda sasvim jasno,
i ima onda i sljedeći rivajt, a prije toga znamo da je propis za otpadništvo, znači ubistvo. Pa može se neko ko se u međuvremenu pokaje vrati se ponovo u islam, onda ne treba i neće i ne smije se kazniti, ali takva osoba gubi sva ta dobra djela što je učinila između toga, jel? I vraća se znači na takav način oštećena, ali u slučaju da nije učinio na primjer neko ubistvo, ni ubio nekoga recimo vjernika ili vjernicu. I onda kasnije kad se vrati u islam opet mu sleduje smrtna kazna svakako, samo što ne bude ubijen kao nevjernik. Jer ovi što budu kamenovani radi pronevjere braka ne budu znači kažnjeni kao nevjernici, nego kao griješnici muslimani, i pošto je na njima provedena kazna, onda dobiju i oprosti. Znamo i to, ja. Ima tako situacije kada, ako je čovjek kažnjen, dobija oprost za taj grijeh. Nije tako svaki put, ali ima situacija kad jeste normalno, ja sam sve to detaljno prije govorio kada, kako i zašto, jel? Pa da ne ponavljam sad ponovo ovdje, jer je već do detalja objašnjeno na drugim predavanjima. Onda, što se tiče otpadništva, Muhammed sa osvijem nije svaki put izvršavao smrtnu kaznu, imamo tako više primjera. I onaj kad je tražio da mu dozvoli da se vrati u paganstvo, da skine s njega, kaže, prisegu, znači ostavlja islam, pa je napustio Medinu, Muhammed sa osvijem nije ga ubio, nije poslao nikoga za njim da ga ubija. Ima tako, onda ima zabrana ubijanja munafika, da ne bi bilo rečeno jeli, da ubija svoje ashabe, pa ima i takva zabrana, oni koji su prihvatili islam, pa onda postali munafici, pa došlo to na vidjelo. Oni što su ušli u islam ono kao munafici od početka, ali ono nikako nisu ni vjerovali, nisu znači ni postali otpadnici stvari. Tako da je to jedan drugi propis. Mogu biti ubijeni zato radi špijunaže ili radi širenja nereda i jeli, pretvaranja među muslimanima, ali ne kao otpadnici, jer otpadnici nisu, mada je ista kazna smrtna. Jel? Onda imamo iz Kur'ana primjere kada nisu ubijani neki od ehlu kitabija, spominje su Surijalu Imran, jeli, govorili bi, jeli, prihvatite islam, povjerujte, onda na kraj dana poreknite to, ostavite, u nadi da će i drugi ljudi se povezati za vama, ono, kao prihvatite islam, pa kaj mi smo mislili da je islam ovako, onako, pa onda počnu lagati, nije tako, mi smo iznenađeni, bili prevareni, nama je rečeno ovako, sve ono laži, jeli, onda opet ostavlja islam, pa ni taki nisu ubijani, vas da je bilo nešto, jeli, pa ni onaj zaslanik, jeli, što je bio prihvatio islam, pa onda došao i tvrdio da je i Musailima, da isto i on Allahov poslanik. Pa je Muhammed sa sem tu rekao tome da bi ga ubio. Da nije zaslanik, ali se i zaslanici ne ubijaju. Tako da i ako otpadnik dođe neki zaslanik, on se isto ne ubija. Onda ima ono da se ne ubija zato što nema islamske države, nema šerijatske, pa dolaze tako neki ljudi otpadnici, pa nešto opet uđu u diskusije sa muslimanima, pa se opet vrate u islam i tako dalje. Ali imamo i takve, znači nisi ti dužan da ih ispitivaš, da nekog ubijaš i tako dalje. Ali možeš da ne pričaš, neko kaže ja sam bio musliman, ne želim da pričam s tobom. Ćao, ili ne moraš ništa reći, okreneš i odeš. Znači nisi ti dužan nešto da se tu mučiš, jel da nešto podmećeš svoja leđa, jel da se popenje neki otpadnik, pa da mu ti ono dočaraš vrijednosti vjere i to. Ne, nema potrebe da se, niti se smiješ ponižavati, ni ponižavati vjeru. Nego ko hoće da sazna, onda dolazi kao onaj tragalac iskrenih znanja. Ne da nama on drži mise i govore neke tamo plenume da otvara, nego pitaš nas, ako ne znaš, mi ćemo ti reći o našoj vjeri. Niješ ti i mene učiti islamu, jel? To tako kažeš nekome otpadniku ili nekome nevjerniku, jel? Nemoj doći do toga da oni tebe moraju, da oni znaju bolje od tebe tvoju vjeru. Ima jedan dio ljudi koji će od tebe znati vas da vjeru više. A to je ona tagutska, satanska, kibar ulema, jel, koji su decenijem učili vjeru od početka, jel? Bili ono hafizi tamo sa 10 godina i učili 1000 hadisa, ali u međuvremenu pomurtadili se i to. Takvi će biti od tebe učeni, ali neće biti bolji, jer to je ona tagutska ulema, to je ona ulema zla i to su ono učenjaci, pokvarenjaci i tako dalje, ima i takih. Jel? Kad je to sve rečeno, znači što se tiče uvoda za ovo o otpadništvu, ima znači kazna smrtna, ali u svakoj situaciji ne. Pa ovaj, znači kasnije je nađen od ashaba i znači uhapšen i likvidiran znači. Pa je rekao, zašto me to vi sad, zašto, pa nije me ubio ni Muhammed, mi kažemo sallallahu alaihi veselam. Pa mu kaže Abdullah ibn Mesud, da, ta ti je rekao, kaže, zato što si zaslanik. Sad nisi zaslanik i sad ti je smrtna kazna. Pa ovaj da je možda rekao, evo ja hoću sad da budem musliman, evo, hoću da se pokajem, i, pa da ga puste ono do daljnjeg, jer, pa da vidi se kakav će biti, jel? Ništa on to nije, on samo krmaluk svoj, jel?
E pa eto sad, nećeš. Imamo tako, jel, situacije što se tiče. Pa dava se, znači, sloboda ovim židovima i kršćanima i međusijama, to, mušicima, jel. Na Arabskom polotoku ne smije da bude niko od njih, jel, pošto je rekao Muhammed s.a.v. kao što vidimo i sahih muslima, protjerajte mušrike Arabskog polotoka. Pa svi koji nisu muslimani su mušici. I ateisti su isto mušici. Pa u Kur'anu se spominje teško li se mušicima onima ako ne davaju zekat. To je otpadništvo i tako postaje čovjek mušik samo ako ne da zekat. Ne mora znači aktivno raditi neko djelo širka, obožavati kip i to. Ako ne da zekat, mušik. Tako se spominje u Kur'anu. Pa ima i to, jel? To isto sasvim jasno. Sve ovo mi vjerujemo, ničega se mi ne stidimo, sve ovo je vjerodostojno, ništa ovo nije derogirano i tako dalje. Naša je vjera bolja po svakom propisu, po svakom detalju, od svake druge vjere, ideologije, pokreta i tako dalje. Ako gdje ima najmanja razlika između nas i njih, u nas je bolje i znači toliko je dobro da se ne može bolje izmisliti. Ne može se bolje propisati, nemoguće je da postoji. I ovo je znači sasvim jasno. Ovo su jasni propisi, jeli, suđenja ili nesuđenja po Allahovom zakonu. Pa da o tome nisam satima i satima govorio, ciklusi predavanja su bili do detalja i o Tagutskoj ulemi, ovome normalno morao bi sad, ali alhamdulillah to je već odrađeno davni dana što se kaže, ima godinama već završeni su tu drsovi o tome. Jel? Dalje, to je što se tiče ili otpadništva, normalno smrtna kazna za otpadništvo je odmah automatski kod židova i kod kršćana u njihovim knjigama i to. Oni pokušaju da te prevare, da te navuku. Ako se osjećaš ugrožen ili ugrožen, ne moraš uopšte pričati o vjeri. Ništa. Samo kažeš ja ne želim da pričam, želim da ti odgovori na pitanje. Pa kako ja bi želio da budem musliman ili muslimanka, dođu ti neki ovi kafir ili kafiruše. Ti samo kažeš, ali ja ne želim da ti budeš musliman. Ja ne želim da ti budeš muslimanka. Pa kako sad to? Pa ono ko se spominje u Kur'anu da je Musa ali sada mučio dovu, pa nije ukoren, nego je to ispravna dova, vjerovjesnička dova, jel? I sura Yunus. Da ne povjeruju dok ne osjete patnju, jel? Traži od gospodara da ih zapečati, znači, da im očvrsne srca, jel, u kufru i to da ne povjeruju dok ne osjete patnju, jel? Ne želi Musa ali sada da svi ljudi prihvate islam u njegovom vremenu, tako i mi. A još znamo mi da se to neće desiti svakako. Ne smiješ bar učiti dogu da svi postanu muslimani. Kad znaš iz hadisa da će od 1000 ljudi 999 u vatru. Kad pogledaš sve ljude od početka, od Adem, ali i Selam, sve zajedno do zadnjeg čovjeka. Gdje ćeš bolam dobiti da svi idu u dženeti sti lud? To je kafirska dova. To se odbija. To bi nevjernički bilo, ba. To je zanijeka taj ti hadise. Gdje to može biti? Pa je onda ovo, nadam se, već jasni, jeli. Mada ovi brojni propisi su ponavljani još da u detalj više, ali ovo je nužno da se ponovi svakako, jeli. Ne smeta meni. Dalje kaže, ajet ukazuje na to da je odmazda propisana kako kod zločina nad životom, tako i kod manjega zločina nad tijelom. Znači, prolijevanje krvi nečije, a ne ono da toliko je prolije da ga ubije. A metaforički prolijevanje krvi, ako se neko ubije, recimo, davljenjem, ako udave nekoga, i to je ono prolijevanje krvi, to jeste ubijanje. Iako je, recimo, krv, ono, doslovno, bukvalno nije prolivena, ali to je ubijan isto. Onda sljedeći rivajet ovdje od Enesa radijallahu anhu, da je grupa od 8 osoba iz Ukle došla Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pred njim primila islam. Nisu se mogli privići na medinsku klimu pa su oboljeli. I to nije znači nikakav poseban znak bio da će ti postati otpadnici što se neko razbolio. Pošto je Muhammed sa svem učio dove za Medinu i ne mogu ući neke bolesti tu, ne može ni Deđal, to isto znamo, jel? I onda ne može znači onaj El Mesih Deđal, koga će ubiti El Mesih Isa alaih selam, ovi drugi Deđali i lažovi neki taki mogu, jel? Pa razbolili su se i brojni poznati časni ashabi, jel? Radi promjene klime i to se svima nama dešava, jel? Ko živi na brdu kad preseli, jel? Negdje na nivo, jeli, mora ili kad preseli blizu morske obale, normalno ona klima druga i koncentracija soli u zraku, jeli, učini ga bolesnim, jeli, i tako dalje, ko bi ono odmah prešao na brdo da živi na nekoliko hiljada kilometara, nekoliko hiljada, jeli, metara, znači nekoliko kilometara nadmorske visine, normalno
obično se razbole ljudi dok se ne priviknu, jel? Tako se organizam ono bori da se privikne, jel? Pa isto tako znamo da su bili obolili u Medini, Ebu Bekr i Bila, ali da su čak i poeziju neku o tome pisali, tako da to sve ima vjerodostojno zabilježeno u hadijskim zbirkama, jel? I danas, između ostalog, radi uslišane dove Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji god bio od muslimana i muslimanki i putovao, znači ono kao hađija ili hađinica, poslije ono Mekije, ode se do Medine, odmah vidiš lakša, prijatnija klima u Medini nego u Mekiji. To se odmah da primijeti, jel? Znači, odmah čovjek na sebi nešto vidi. Šta je to? Onda se normalno vratiš na hadijske zbirke, onda vidiš da je dova uslišana od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači traži od gospodara, Allah subhanahu wa ta'ala, prihvatio, jel, te dove uslišao, jel, što se tiče i vrijednosti Medine, to su, recimo. Tako da je dobra kasnije klima i ove neke zarazne bolesti ne mogu ni ući tu i tako dalje. Onda, požalili su se ovi Allahom poslaniku, sallallahu alaihi sallam, pa ih je upitao, da li biste krenuli sa našim pastirom i pili mokraću i mlijeko deva. Znači, to je van Medine, još bilo, pa možda još prijatnija klima, jel, možda još manje prašine, možda je vlaga veća ili manja bila, zavisi šta se njima paše, jel? Rekli su, hoćemo. Kaže, krenuli su i počeli piti mokraću i mlijeko deva. Kada se ozdravili, ubili su pastira i oteli deve. Ovdje se spominje jedan kao pastira, u drugim rivajetima da ih je bilo više pastira. Ovi čobana je bilo, jel? Dalje. I kad se spomene, znači, ovo RIA odnosi se, znači, na množinu. Pa znamo, ako su dvojica samo pastira ili čobana, onda se spominje u dvojini. Kad je ovako u množini, onda to ide od, znači, od tri pa najviše. Jel? E sad drugo što se jezički poslije, znači, 11, 12 i dalje, jel, opet se vraća u jednini riječ, iako se koristi za množinu. Jel? Ali ovdje je sigurno, znači, bilo najmanje tri ovaj, jel, čobana po ome rivajta, po nekim rivajtima, da je bio ovaj rajna kao jedan ovaj naš pastir, ali vidimo da ih je bilo više, jel? Allah najbolje zna. Pa, pošto recimo osam njih učestvovalo u ubistvu, makar da jedan bio, svi moraju biti ubijeni. Ako osam ljudi ubije jednoga čovjeka, svi moraju biti odmah ubijeni za ako su učestvovali u ubistvu, za toga jednoga, jel? To je isto islamski propis. Pa, da li biste krenuli, upitani su, sa pastirom našim i pili mokraću i mlijeko deva, pošto to kad se pomiješa za ovu njihovu bolest bude lijek. Pa je to još jedno od muđiza Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ili ako se nije bavio medicinom, ali objavom vidimo da to liječi od toga. I promjena te klime. I ovo isto se mora uzeti u obzir. Znači, danas ti ljekari propišu kaj ti trebaš ići u neko toplije područje, trebaš otići tamo gdje ima recimo manje nekoga drveća, kao manje ima toga polena, smeta, alergija i tako dalje. Onda vidimo ovdje jednu isto vrlo bitnu stvar, da je to znači došlo u hadisu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači ovo ti je poslanička medicina, još tada, prije 1400 godina, da čovjek bira neko bolje, povoljnije mjesto. Da, pa i ako ne zna, da proba, jel? Kaj trebaš otići da živiš visoko gore, treba ti ta vrsta zraka. Pa preseli u neko naselje 2 km nadmorske visine. Pa kaže još bolje, pa onda 4, pa onda još se bolje osjeća, ili tako dalje. Dok se ne privikne, dok ne ozdravi, ili do daljnjega, i tako dalje. Nekome što živi, kaj treba ti toplija klima, treba ti suhlji zrak, pa neko preseli. Vidite ovdje, znači, promjena mjesta, promjena klime, da je to metoda liječenja. I direktno iz hadisa, jel? Danas ovo neki govore, neka istraživanja, potvrđeno zaključiti se ovo, evo, kad smo mi ovo imali, znači, u hadisima, prije toliko i toliko vremena. Pa je malo ko ovo praktikovao, jel? Malo je kome palo na pamet to, nego traži se neki hećim, neki doktor radi ovako, onako, neki upanu u kufr, postanu kafiri tražeći pomoć od sihirbaza i to, samo da su promijenili, znači, mjesto ili selo ili nešto slično, jel? Jer i kod nas, kad se pogleda, imaš, znači, grad na moru, Neum, a imaš gore isto, znači, na brdima gdje je snijeg, maltene, tokom čitave godine, pa šta kome paše, jel? I ovo je itekako bitna i vrlo važna metoda liječenja, subhanallah. Samo treba ovo primijetiti, treba shvatiti ovo, treba razumjeti ovo. Dalje, kaže, krenuli su i počeli piti mokraću i mlijeko deva. Kada se ozdravili, ubili su pastira i oteli deve. I normalno izmasakrirali su ga, i to smo saznali. Kaže, ta vijest je doprla do Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa je poslao potjernicu za njima.
Danas znači ima ova islamska služba znači koja se bavi tim nadgledanjima i bavi se tim. Znači imaju vas da neki ljudi, recimo muslimanska vojska i policija koji imaju, znači to im je zadatak. Znači ne moraju se posebno, znači ljudi objašnjavati u mešćidima ko može da osjedla jahalicu, uzme koplje i ovo idemo i tražiti. Ne, nego imaju posebno obučeni danas ljudi za to. Došlo je do toga da treba imati profesionalnu vojsku i policiju, jel? Treba vas da imate one koji dobijaju pare za to, koji su spremni znači da reaguju ono na poziv, znači maltene svake minute. Jer prije ono nekom ako se zapali kuće, pa komšije dođu, pomognu ovi što čuju, jel? Danas normalno muslimani moraju da imaju te službe, pošto su veliki gradovi, brzo se širi i vatra, imaju ova zapaljiva neka sredstva i to, tako da odmah to mora, jel? Mora biti i vatrogasna služba i tako dalje. Prva pomoć, hitna pomoć, sve to mora da postoji, znači direktno, jel? Ne sad nekoga zaboli noga, potkrio da ima rak ili gangrena, nešto, pa treba amputirati, pa sad će se neko skupiti, nešto će zagrijati tamo neke šege i to. Ne, imaju ljudi koji se bave tim i dan i noć, jel? I to je poznato, znači to je do toga je došlo potrebom, jel, nuždom. Sve što su veći gradovi, sve što je više ljudi i više bolesti, ponavlja se to, onda trebaju profesionalci koji će se tim baviti i dan i noć, jel? Dalje, potjernica kaže, ih je stigla i privela, te ljude, jel? Znalo se tačno ko su, jel? Nema sumnje da su to oni, bili da su to oni učinili, oni su i pokrali i deve i taj metak nađen kod njih, jel? Oni su bili sa tim pastirima, jel? Tu niko drugi nije bio, jel? Kako to njih nema i metka, a nisu oni kao, eto, neko je došao, pobio ih i neko popljačko i sve, a oni, ne, nema tu šta je. I tada se trebala dizati posebno potjernica, danas znači imaju službe, muslimani imaju svoju miliciju, vojsku, specijalci ili koji reaguju direktno, obučeni su za to, to im je posao znači, i tako dalje. I onda nastavlja ovaj rivajt, kad nakon toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da im se poodsjecaju ruke i noge i izvade oči. Nakon toga su ostali na suncu sve dok nisu umrli, da krepaju, da skapaju tako. Zašto? Zato što su oni tako uradili ovim čobanima. Ili jednom čobanu, svejedno je. Svi su učestvovali u njegovom ubistvu, pa svi moraju biti ubijeni. I to na ovaj način, istina kako su oni ovoga čovjeka izmasakrili, ovoga muslimana i tako dalje. Ili da nije bio musliman. Da je bio neki kafir koji je radio neki posao, zaposlili ga muslimani, isto bi tako bilo, jel? Isto bi im bilo, jel? Nema potrebe da ne bude tako. Znači, njihova zlodjela, pljačka, masakriranje, otpadništvo, sijanje nereda po zemlji, haos, znači, terorizam i tako dalje. Zašto da budu blaže i oni kaženi? Nema nikakve tu mudrosti. Nema tu ničije logike. A kamali njihove. Pa da mi do nje držimo. Dalje od Enesa radijallahu anhu da je rekao tako je učinjeno jer su i oni izvadili oči pastirima kao što je spomenuto u drugome muslimovome rivajetu. Dalje Allah uzvišeni je strogo zabranio ubistvo pa je njegova zabrana žešća i od formalnog izgovaranja jezikom riječi kufra. Ono pod prisilom znači. Hoće je na to valjda da kažu, samo nisu nešto stručno to rekli. Dalje, olakšica je onome koji je zaista prisiljen da kaže kufr, ako mu je srce i dalje postojano u vjerovanju, ali se nikada ne daje olakšica nikome da može počiniti ubistvo bez obzira što je prisiljen. Uzvišen jasno kaže, i jedni druge ne ubijajte, suren Nisa, 29. ajet, jedan dio toga ajeta. To jeste, nemojte se međusobno ubijati, jer je ljudski život u islamu svet i neprikosnoven. Ko sa umišljajem ubije drugu osobu, sa umišljajem znači ono sa planiranjem, sa predumišljajem, znači nije ono došlo je samo ili nenamjerno, došlo je do ubistva, nego znači planira to, jel? Uzrok ovo je, kaže, da na osnovu odmazde i sam bude ubijen. Znači neki pogrešno shvate, smrtna kazna postoji da taj ubica više ne ubija, a ne mi ubijamo njega da bi rekli ne valja ubijati i onda upadamo mi u kontradikciju. Ne, ne ubija se nevini čovjek, nego taj krivac, taj ubica, taj zlikovac. Takva osoba se ubija, da ne bi dalje ubijala, da ne bi pomislio ili pomisla, vidi, ništa, pustiš me ono. Nema kod nas da se ide kod pedofila nekog tamo, fratra, pa da kaže, prouči očenaše nekoliko puta i onda gotovo, oprošteno ti je. Ma jok, pa nema to. Prolio si krv, uzet ćemo tvoje krvi. Ubio si nekoga, sad ćemo tebe skrati za glavu.
Dalje, ili može značiti ne ubijajte se jer ste kao jedna duša, pa ako ubije jednu dušu kao da je pobio cijeli svijet. Kao što je uzvišen rekao, zbog toga smo mi propisali sinovima Israilovim. Da, i njima je bilo propisano, pa se pobijaju njihove tvrdnje i laži da se mogu ubijati žene i djeca i bebe, kao što se spominje u njihovim knjigama, jel? Što su podvalili u Tevrat, Kofol, da je to Tevrat napisali. Jel? Pa i njima je to propisano, ovo se spominje u Kur'anu, u suri El Maide. A i nama važi, znači, važilo je i po šarijatu Musa, alaihi salama, a važi i u šarijatu Muhameda, sallallahu alaihi salama. Ako neko ubije nekoga, ko nije ubio nikoga, ili onoga ko na zemlji nered ne čini, znači može se ubiti neko i ko nered čini, ako nego ga nije ubio. Neko ko siluje. Ovaj što siluje, ufati se, procesuira, ako se dokaže da je kriv, biva ubijen, jel, radi silovanja. A neki isto tako drumski razbojnici, kradu, pečkaju, maltretiraju, siluju, isto. To je samo dodatak jedan, znači ne mora smrtna kazna samo biti radi ubijstva. Ko počne zinalgu, dobije smrtnu kaznu, jel. I tako dalje. Ko čini sihr dobije smrtnu kaznu. Nevezano da li je prouzrokovao taj sihr smrt, nečiju ili nije. Dalje i nastavlja ovdje ajeti kaže kao da je sve ljude poubijao. A ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao, znači ima nagradu toliko ogromnu. Jel? Naši poslanici su im jasne dokaze donosili, ali su mnogi od njih i poslije toga na zemlji sve granice zla prelazili. Ovo je sura Majde 32. aj. Dalje, u hadisu koji prenosi Muavija, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem jasno nagovještava svaki grijeh će možda Allah oprosti osim čovjeku koji umre kao nevjernik ili onome ko sa umišljajem ubije vjernika. Bilježi Imam Ahmed, inače ovo je derogirano, znači ovaj ko umre kao nevjernik, to je jasno da je takav kafir. Osim oni što ono samo nosi ime nevjernika na dunjaluku, a ne mora znaš da su kafiri u stvarnosti. Jel? Šta znači to? To znači umre dijete, umre beba, znači nevjernika i nevjernice. Ili, znači, umre dijete muslimana koji je oženjen za židovku ili za kršćanku. Jel? Pa se dijete pripisuje svom ocu. Jel? I u ovom slučaju, kad umre recimo beba nevjernika jel? I nevjernika i nevjernice. Ali ovi gdje je roditelj, to jeste otac, gdje je musliman, djete se pripisuje muslimanima i gasuli se i klanja mu se dženaza i tako dalje, kopava se u mezarje muslimana. Što se tiče djece nevjernika, oni se pripisuju svojim roditeljima i nose ime na dunjaluku kafira i tako dalje. Mi jeli, ne dolazimo kod njihovih kabura i klanjamo im odsutnosti dženaza i to. Ali oni će biti testirani, znači na sudnjem danu imamo hadise, to je jedna od grupa ljudi koja će biti testirani, isto oni nenormalni i tako dalje, normalno, nenormalni, njima se, normalno će im se vratiti normala, jel da će biti normalna na sudnjem danu, normalno ova djeca i ove bebe neće biti, znači u tim godinama bebe, jel, onaj, testirani, nego u odraslim godinama, znamo da se ulazi u dženet sa 33 godine, imamo hadise za to, jel. Tako da, ja sam to isto satima da u detalju objašnjavao ko se opravdava, kakva je razlika među bit kafir dunjaluka i kafir i dunjaluka i ahireta i tako dalje. To je sve do detalj već objašnjeno. Tako da ovo što se tiče ovdje ili onome ko sa umišljajem ili predumišljajem ili sa planom ubije vjernika, imamo i u ajetu u Kur'anu da će tako u džehennem vječno i zovijek, ali to je derogirano. To je derogirano, znači onim isto ajetima i sure En-Nisa da Allah oprašta sve osim širka, to jest ako nek umre kao nevjernik. Pod uvjetima da je ona zdrava, normalna osoba, jel? Punoljetna i tako dalje. Detalje oko toga već su objašnjeni, tako da ne bi sad ovdje sve to ponavljao. Nema potrebe. Jel? Koga interesuje može da potraži te drsove, ta predavanja imaju. Jel? Normalno sve hadisa, hadisom sam citirao, nema tu. Rekao ja, čuo od binologa, preporučio Ebu Onaj, nego samo ajti hadis. To je objava. A onda kasnije zapažanja neka jezička značenja i mišljenja nekih učenjaka i to. Dalje, vanjski smisao ovoga hadisa ukazuje na to da će ubica sa umišljanjem, to jeste predumišljanjem, to jeste planiranjem, vječno patiti u džehennemu i da mu nema pokajanja. Znači, ko ubije nevinu osobu, jel? Neko ubije nekoga tiranina, taguta, to su dobra djela. Znamo da je Muhammed sa sebe naručivao ubistva tako nekih terorista, satanista. Dalje, ali ovo je neispravno zato što je ovo derogirano. Dalje, kaže neki islamski učenjaci, odgovaraju na ovo riječima da je ovo izrečeno da bi se postigla krajnja prevencija, da ne dođe do ubistva, jer Allahove riječi Allah neće oprostiti da mu se neko drugi smatra ravnim, odnosno da se širk čini, to je bolji prevod,
a oprostit će manje grijehove ili grijehe od toga kome on hoće. Pa kufr, nevjerstvo je ne učiniti ono što se mora činiti da bi čovjek bio musliman. Znači, ko ne klanja umre tako, on je mušrik kafir. Ko je bio musliman pa prestane sa davanjem zekata, takav isto otpadnik od vjere. To je isto poznat. Ko neće da posti Ramazan, ko neće da obavi hađ, to sve mušici kafir. Ja. Tako da, i širk se, ponavljam ponovo, i kufr čini ako čovjek ne uradi nešto što mora da učini, da bi bio musliman, pošto nam je naređeno da Allaha obožavamo. Ja. Ko neće da Allaha obožava, takav će u džehennem otići ponižen. To isto znamo iz Kur'ana. Ja. Tako da nije, ako ne radim, ne praktikujem kufr i širk, kako oni misle obožavanje kipova, i to kao nisam mušrik kafir. Jesi, jesi, ako prestaneš davati zekat, ili ako ostaviš namaz, ili post Ramazana, ili hađi, tako dalje. Dalje, a onaj ko drugoga Allahu ravnim čini, to jeste ko čini širk, prepisuje gospodaru, znači, može na takav način pripiše gospodaru što nije njegovo ime ili njegovo svojstvo, osobina, ili negira to sve razne vrste otpadništva. Kaže, izmišljajući laž, veliki grijeh, to jeste čini izmišljajući laž veliki grijeh, i sura Nisa 48. Ajde. Dalje kaže, kao i mnoštvo drugih tekstova ukazuju da griješnici i vjernici neće vječno patiti u džehennemu, to jeste ima derogacija, toga imamo brojne ajete, znači i hadise ome, a imamo ono detaljno hadise o zadnjem čovjeku koji napušta jeli džehennem i onda ide u dženet, jeli kao taj najgori musliman svih vremena, ali umro sa tevhidom, jeli, i tako dalje. Musliman. Pa kakvi mu god grijesi bili. Ima i to, znači, što znamo, onda ovdje ima jako mnogo detalja, normalno o tome je već bilo prije govora. Nastavljam dalje s ovim komentarom, kaže, drugi smatra da se hadis odnosi na ubicu koji taj čin smatra dopuštenim. Ovo nije tačno, znači. Jer onaj ko smatra dopuštenim ubit nevinoga vjernika ili vjernicu, takav je kafir i ne ubio ih. Tako da nije ovo, ovi su, pošto ovo džahli ljudi, neko je njih nasadio tamo, nakaradno, pogrešne temelje vjere imaju. Oni misle da, jeli, čovjek neće postati nevjernik grijehom, jeli. Grijeh ne izvodi iz vjere. Misle da je to učenje Havariđa. Jeste pogrešno učenje Havariđa da veliki grijeh izvodi iz vjere. Čak i negdje, nekad i mali govore. Ali to je pogrešno. Ali tačno je da veliki grijeh izvodi. Neki veliki grijeh izvode iz vjere. Kao što je kufr, kao što je širk, kao što je nifak, kao što je sihr. Jel? To su veliki grijesi koji izvode iz vjere. Da šta je to nego grijeh? Veliki grijeh koji izvodi iz vjere. Imaju sad veliki grijesi koji ne izvode iz vjere. Pa su pogriješili i Havariđi, pogriješili se ove murđe. Jel? I tako dalje. Ili oni koji imaju neke osobine i kod sebe Havariđa i murđe. Pa grijeh, ima grijeha veliki koji izvode iz vjere. I takako ima. Otpadništvo izvodi iz vjere. Ja. Dalje, drugi smatra se hadis odnosi na ubicu koji taj čin smatra dopuštenim, ovo je pogrešno, znači došlo je do derogacije, a ne da to smatra. Rekli smo, ko smatra, recimo, dopuštenim pijenje alkohola, takav je kafir, mada ga nikad ne pio. Koga pije, a zna da je zabranjeno, jeli, ne ohalaljuje ga, takav je griješnik. A ko smatra dopuštenim, a i ne radi to, jeli, takav je kafir. Tako da otpada ovaj stav, ovaj murđinski neki stav, nema ispravne temelje, ne, džahli i tako dalje. Dalje kaže, nema nikakve sumnje da je time postao nevjernik. I to ne može biti predmetom rasprave. Dalje, ubica se može pokajati, ali njegovo pokajanje nije valjano sve dok se ne preda i dok se nad njim izvrši odmazda. Znači, to što je neko ubio nekoga. Pa onda kaže, ja se kajem. Dobro je da se kaješ, trebaš se kajati, ali opet ćeš biti ubijen. Opet. Ima ovi slučajevi kad neko nije neki drumski razbojnik, kad je to ono pojedinačno ubistvo, desilo se, jel? Pa može, znači, ova porodica ubijenoga da ima glavnu riječ po Allahovoj knjizi, znači kao što znamo, kad se kaže Allahova knjiga, odnosi se normalno i na ajeti, na hadise, jer to znamo, tako je govori Muhammed s.a.v. i ashabi, i tako dalje. Jer nam Kur'an naređuje svako da slijedimo sunet, i to pa je dovoljno i tako reći. I kad je to rečeno, to bi onda trebalo da bude jasno, jel? Da ne može čovjek tako samo da čini neki kufr širk, pa onda uči neko djelo i misli, bez ostavljanja toga kufra širka, ja nemam toga više kod sebe. A imaš. Ako si počinio kufra širka, onda znamo kako se kaje čovjek u islamu za to. A ne, od ja doba im umru. Ili hađu.
I onda nemam grijeha. Imaš ba, nema to. Kubi one godine na hađu. Nismo oprošteni grijesi. Za ubistvo nema bol. Nevinog si čovjek ubio. I ako budeš ubijen, nećeš, nemaš oprost za taj grijeh. Neko ukrade, pa mu se otkine ruka, što je ukrao i vrati to što je ukrao. I dobio je oprost za taj grijeh. To je tačno. A za ubistvo nevinog, taman da te ubiju, opet ćeš govarati na sudnjem danu. Baš kao je sad pravo nasljednika, što traže krvarinu, jel? Ili ne traže ni krvarinu, neće oštetu, nego traže glavu, jel? A sad te na sudnjem danu ovaj nevini tuži. Sad on ima svoje pravo. Tako u ovim nekim teškim, komplikovanim zločinima nema oprosta, iako je izvršena kazna, jel? A ovo, jel, da neko se tako nekako kaje, na svoj način, jel, nema, to se ne prihvata, bol. Ne možeš ti, jel, kao pokajao se ja, smrtna kazna se izvršava ili bičovanje, ili kamenovanje, ili kidanje ruke, zavisi šta je počinio čovjek. Nema to, ba, ko će ti to prihvatiti? Neko učini zlodjelo i kaže, ja sad kajem. Kad bi to moglo tako bi i na tobom izvršili onda zločin, osvijetili se tebi i tvojoj porodici i rekli, sad se mi kajemo. I nikom ništa onda, ne ide tako. Nema, znači, rupa u šarijatu da se može neki kriminalac provući. Ni na dunjaluku, ni na ahiretu. E, može sad biti nekome da se ne dokaže nešto. Da nema dokaza protiv nekoga. Na dunjaluku, ali odgovarat će na ahiretu. Znači, neće spasiti. Neće biti, ne može niko nigo u stvari prevariti. Svak će dobiti svoje pravo. I kafir će dobiti svoje pravo ako mu je neko učinio nepravdu. Na sudnjem danu, ali neće ga to spasiti džehennema vječno i zauvijek. Jel? Dalje. Ovo je bio taj malo duži komentar i njihov, a ja sam morao da dodam na to normalno što su duži njihovi komentari. Moram ja više da komentarišem, meni to ne smeta i treba tako sve to detalj objasniti. Sljedeći onda je rivajt. Od Anesa radijallahu anhu da je rekao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, došla je grupa ljudi iz Ukla ili Urejne, pa im nije odgovaralo, to jeste nije odgovarala klima u Medini, te im je poslanik sa osebna redio da odu na mjesta gdje borave deve, piju njihovu mokraću i mlijeko, te navodi hadis sličnog značenja, kao i Osmanovi kaže, oslijepljene su im oči i bačeni su na pustinski kamenja, tražili su vode, ali ih niko nije napojio. Ne treba ih napojiti i ne treba im se ni smilovati, ni sažaljevati, jer je to satanska otpadnička pogani gamad. To su najgora stvorenja kakve su ove sve zločine. Iz čista mira muslimanima znači uradili. Džaba jeli, džaba pili, pomogli im muslimani, oni tako vraćaju. To je ona satanska, beduinska bagra. Pogana arapska. I danas ih ima dosta. Ima i dosta na ovom mesu i dan danas. Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Kilabe ovoga, znači oslobođenog roba, Ebu Ređa, da je rekao, sjedio sam iza Omer ibn Abdulaziza, pa on reče ljudima, to je onaj najbolji vladar od Benu Umeja. Bio je pravunuk Omera, radijallahu anhu. Šta kažete, kaže o El Kasami, kaže, na to Ambe se reče, Enes ibn Malik, radijallahu anhu, nam je kazivao to i to. Tada rekao, i meni je kazivao Enes, radijallahu anhu, da je kod Allahov poslanika, sa osam došla grupa ljudi, pa prenosi kazivanje slično Ejubovom i Hadžadžovome hadisu. Ebu Kilabe je kazao, kada sam završio, Ambes je rekao, slavljen neka je Allah, ja sam ga pitao, optužuješ li me da ne govorim istinu Ambese, znači sa tim riječima da me nisu optužio, sa diklom, jel? Zavisi kako je rekao, kako je izgovorio, kad je rekao subhanallah, jel? Normalno to se da primijeti, ja sam i o ovim stvarima govorio, jel, prije. Kaže, ja sam ga pitao, optužuješ li me da ne govorim istinu Ambese? On reče, ne, ovako nam je kazio Enes radi Allah, ono o stanovnicima Šama, to jeste ovo stanovnici Šama, bit ćete u dobro sve dok bude te među vama imali ovakvoga ili njemu slične. Imamo i ovo, jeli, ovdje se spominje ovaj događaj. Onda da ne govorim sada o ovim vladarima, kako koje dinastije, o tome je bilo prije govor, jeli. Događaj o El Kasami je spomenut na prošlom predavanju do detalja, ne bio sam te hadise što ih bilježi imam. Muslim. Vidili smo, znači, da može čovjek i pogledima nekim i intonacijom, pa makar i zikr činio, na primjer, govorio subhanala, nekad se može zaključiti da neko hoće da kritikuje, da skrene pažnju nekoga i tako dalje. Pa,
Normalno, i to su ashabi primijetili, primijetili smo i mi i držimo se toga, jel? Onda od Enesa još jedna rivajda je rekao kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, došla je grupa od 8 ljudi iz Ukla, te navodi hadis dodavši u svome hadisu da im je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nije htio, to jeste nije zaustavio krvare nakon odsjecanja udova. Znači nije da su ono kažnjeni, kao što se otkine ruka lopovu, pa da ona seli, to se samo otkine šakada i onda je normalno pomogne mu se, jel, da ne iskrvari, da ne bi umro. Jel? Ali ovdje nije, ovdje je baš tako da pate, pošto su tako pobili ove muslimane, pa da im bude ista vrsta kazne. Jel? Dalje još jedna rivajt od Enesa da je rekao kod Allahovog poslanika, sa osam došla je grupa ljudi iz Urejne, te su prihvatili islam i dali poslaniku sa osam prisegu, ali su u Medini dobili otok stomaka, te spominje hadis sličnog značenja. Što se tiče davanje prisege, tada je bilo tako prihvaćanje islama, jel? Dala bi se i prisega poslaniku, sa osam danas nema to, ne dava se nikome prisega, ovo je bila i posebnost Muhameda, sa osam danas se samo prihvati islam, jel, sa šehadom, šehadetom, jel, i tako da. Kaže, ovome hadisu stoji dodatak, i kod njega je bilo oko 20 ensarijskih mladića, pa ih je poslao njima i poslao sa njima čovjeka koji prati tragove. Znači, imaju neki ljudi što znaju da prate tragove, da bi ih što prije našli, jel, i tako dalje. Ovo je isto bitno i bitna nauka, jel. Onda još jedan ima pomoćni rivajt od Enesa sa lancima potpunih prenosilaca. Onda opet u Hemama ovome hadisu stoji, kaže Allahov poslanik sa osam, je znači ovo, kad mu je došla grupa ljudi iz Urejne, u Sejdovome iz Ukla i Urejne, navodeći kada je hadis sličan njihovama. I onda još jedan isto rivajt od Enesa radi Allahom, da je rekao Allahov poslanik sa osam, ih je oslijepio jer su oni oslijepili čobane. Znači oni su čobanima iskopali oči, pa su i njima oči iskopane. Ili spržili oči, pa i njima da spržene oči budu, znači. Ništa nije čudno. Jel? I ovim se završlja ovaj drugi dio, jel, što tiče poglavlja i ovoj vrsti zaklinjanja kasame i razbojništva i odmazda i krvarina. A onda, jel, potvrda odmazde sljedeći je, znači, dio, a o tome na sljedećem predavanju, jel, inša Allah. Subhanika Allahuma i bihamdike, ašhedu an la ilaha illa ente, astaghfiruke ve etubu ilaik.